Prilog koji slijedi također kazuje da je entuzijazam osnovni pokretač dobrih rezultata. Visoko je odnedavno bogatije za još jedan sportski kolektiv koji okuplja najmlađe dječake u nogometnoj zabavi. Fudbalski klub Kosmos iz Visokog okuplja dječake mlađih uzrasta, a uz dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine igrali su sa vršnjacima Brezanskog Rudara. U kategorijama pjetlića, predpionira i pionira, dječaci iz Visokog i Breze nadigravali su se na stadionu u Luci. A za našu reportersku ekipu govorio je jedan od osnivača fudbalskog kluba Kosmos, Mirzat Hindija. Novoformirani klub, fudbalski klub Kosmos, koji okuplja djecu uzrasta do 14 godina, znači trenutno do 95. godišta, krenuo je sa aktivnostima prije neka 3 mjeseca, a evo danas i zvanično starta prijateljskom utakmicom protiv Rudara iz Breze. Evo već ranije odigrali su pjetlići do 10 godina utakmicu i ekipa je zabilježila prvu pobjedu 2-1. Trenutno igraju pioniri do 14 godina, nakon toga će igrati pred pioniri do 12 godina. Sportski radnici, fudbalski radnici sa općine Visoko odlučili su da osnuju ovaj klub, obzirom da izuzev omladinskog pogona nogometnog kluba Bosna, mi nemamo druge aktivnosti vezano za omladinski fudbal, a naš cilj je da okupimo djecu i sa terena Buka, zatim Gračanice, Podvinjaca, Vratnice, Poriječana, Buzić Mahale, Dobrinja. Trenutno imamo neki 80-ak članova i očekujem da će se to širiti, jer plan nam je od aprila da krenemo sa internom ligom u kojoj bi učestvalo 8 ekipa, znači podijeljeno teritorijalno, a od naredne sezone, znači od jeseni 2010. godine planiramo uključenje u kantonalnu ligu Zeničko-Dobojskog kantona. Koliko je Sportski savez dao, ima sluha prema ovom vidu takmičenja? Pa mi smo stvarali kontakt sa predstavnicima nadležne službe koji su nam dali podršku i očekujemo i značajniju financijsku podršku. U tri odigrana susreta visočki dječaci su slavili dvije pobjede. Pjetliće su pobjedili sa 2:1, a predpioniri 3:2, dok su poraženi pioniri rezultatom 1:3. Idućeg vikenda dječaci fudbalskog kluba Kosmos iz Visokog ugostit će vršnjake iz Vareša. R Produkt, centar sigurne i povoljne kupovine. Kolekcija kuhinja Marles i Gorenje za sezonu 2008-2009. Bijela tehnika, kućanski aparati, klima uređaj i najnovija linija ugradbenih aparata. R Produkt. Uz kućnu dostavu i ugradnju, poseban popust na gotovinsko plaćanje ili kreditni aranžmani. Industrijska zona Ozrakoviću Visokom. Samo u R Produktu misle za vas.